Dobro večer, pratite Vojvođanski dnevnik. Osim po tome što su đaci ponovo u školskim klupama, ovaj 1. septembar pamtićemo i po sledećim vestima. Teška saobraćajna nesreća na autoputu kod Ciriga, dve osobe izgubile život. Predsednik Srbije Boris Tadić razgovarao u Beogradu sa predsednicima Hrvatske, Crne Gore i Makedonije uoči samita država jugoistočne Evrope. Zakon o restituciji biće usvojen najkasnije do sledećeg četvrtka, potvrdila za RTV Milica Delević. Uprkos suši, dobar rod kukuruza i suncokreta, ali je soja podbacila. Nastavlja se topli talas i sutra do 32 stepena. Dve osobe izgubile su život u teškoj saobraćajnoj nesreći koja se dogodila na autoputu Novi Sad-Subotica. Reč je o turskim državljanima. Kako saznajemo, automobil turskih registarskih oznaka u kome se nalazilo pet lica kretao se iz pravca Novog Sada ka Subotici, a nesreća se dogodila na 18. kilometru od naplatne rampe kod Siriga. Uviđaj je izvršila istražni sudija iz Vrbasa Mirjana Vignjević, koja kaže da je za sada iz nepoznatih razloga vozač izgubio kontrolu nad automobilom, potom prešao u drugu kolovoznu traku, odakle je nastavio kretanje klizanjem zemljanim putem da bi ubrzo potom došlo do prevrtanja automobila. Vozač automobila je preminuo na licu mesta dok su ostali povređeni oko 18 časova dovezeni u opštu bolnicu u Vrbasu. U Vrbašku bolnicu je stigao dečak od star 6 godina sa teškim povredama mozga i glave u komi, komatoznom stanju, gde je nakon reanimacije egzitirao. Troje povređenih koji su nakon toga došli u bolnicu, to su lake telesne povrede, oni nisu hospitalizovani i otpremljeni su van bolnice. Tačan uzrok nesreće biće poznat nakon detaljne policijske istrage. Predsjednik Srbije Boris Tadić na marginama regionalnog UNESCO-vog samita odvojeno se večeras susreo sa predsjednicima Hrvatske, Crne Gore i Makedonije Ivom Josipovićem, Filipom Vujanovićem i Đorđem Ivanovim. Oni su u razgovoru potvrdili spremnost da unaprede saradnju u regionu. Samit pod nazivom Savremena umetnost i pomirenje u jugoistočnoj Evropi biće održan sutra u arheološkom nalazištu Viminacijum kod Kostolca pod pokroviteljstvom predsjednika Srbije. Učešće na samitu su potvrdili i predsjednici Albanije, Bugarske i član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović. Očekuje se i dolazak glavne direktorke UNESCO-a Irine Bokove. Predsjednici Srbije i Hrvatske, Tadić i Josipović, ponovili su međusobnu podršku za priključenje Evropskoj uniji i naglasili da se otvorena pitanja neće rešavati kroz uslovljavanje tih integracija. Predsjednici su istakli da su odnosi Srbije i Hrvatske previše važni za obe države, njihove narode i region, da bi neodmerene izjave dovele u pitanje njihov razvoj. Oni su također naglasili da će podstaći svoje vlade da ubrzano rešavaju pitanja izbeglih i nestalih lica, granica, sukcesije i prava manjina. U razgovoru sa predsjednikom Crne Gore Filipom Vujanovićem, Tadić je naglasio da Srbija želi prijateljske odnose sa tom zemljom, kao i da daje punu podršku Crnoj Gori na putu ka Evropskoj uniji. Tadić je istakao da prava Srba u Crnoj Gori ne smeju biti svedena na manjinska i da treba da se omogući ravnopravan status srpskog jezika u obrazovnom sistemu Crne Gore. U susretu sa predsjednikom Makedonije Đorđem Ivanovim, predsjednik Srbije izrazio je zadovoljstvo zbog dobre saradnje državnih organa Srbije sa Nacionalnim savetom Makedonske nacionalne manjine i naveo da je Srbija spremna za unapređenje saradnje u svim oblastima. Tadić je istakao da očekuje da se omogući puno ostvarivanje prava na upotrebu srpskog jezika u Makedoniji, poštovanje prava na informisanje na maternjem jeziku Srba, kao i veće angažovanje makedonskih vlasti na očuvanju, zaštiti i obnovi srpskih spomenika u toj zemlji. Predsjednik Hrvatske Ivo Josipović u okviru dvodnevne posete Srbije obišao je danas Šid i selo Kukujevce, gde je rekao da je normalno da ima uspona i padova u odnosima Srbije i Hrvatske i da neprestano treba insistirati na njihovom poboljšanju. Josipović je poručio da svim izbeglicama i u Srbiji i u Hrvatskoj treba omogućiti da se vrate u svoje domove. Predsjednik Hrvatske Ivo Josipović ocenio je da je od njegove posljednje posete vojvođanskim Hrvatima učinjen značajan pomak u ostvarivanju njihovih manjinskih prava i da su ispunjena mnoga tada data obećanja.
Hrvati su to ovdje vrlo jasno rekli. Dakle, učinjeno je dosta toga na ostvarivanju kulturnih prava, političkih prava ovdje i ja sasvim sigurno to prepoznajem kao jedan pozitivni znak dobrog partnerstva na sređivanju stanja manjine, hrvatske manjine ovdje u Srbiji. Naravno, ostalo je još dosta toga što treba učiniti, lista je duga i onoga što je učinjeno i onoga što još treba učiniti. Josipović je pozvao pripadnike Hrvatske nacionalne zajednice da se na predstojećem popisu stanovništva izjasne kao Hrvati, jer će to doprineti ostvarivanju njihovih manjinskih prava i njihovom aktivnijem učešću u političkom životu Srbije. Ono što je važno jeste da ljudi bez straha čuvaju svoj nacionalni identitet, istakao i predsjednik vlade Vojvodine Bojan Pajtić. Danas niko u Vojvodini Srbiji ne treba da se plaši da kaže da je Hrvat, da je Mađar, da je Rumun, da je Rusin. Danas niko ne treba da ima bojaza zbog toga što ne pripada većinskom narodu, ne govori većinskim jezikom ili ne pripada većinskoj crkvi. Identitet treba da se izrazi na popisu stanovništva, identiteta niko ne treba da se stidi, naprotiv, identitet jeste nešto što nas čini modernim kulturnim bićima. Zajedno sa predstavnicima lokalne vlasti, Katoličke crkve, Nacionalnog veća Hrvata i udruženjima prognanih, hrvatski predsjednik Ivo Josipović prethodno je posjetio i selo Kukujevce, gde je obišao zapuštenu, a jednu od najstarijih katoličkih crkava u Vojvodini. Predstavnici udruženja proteranih tom prilikom su podsjetili na nedaće hrvatskog stanovništva u tom delu Srema i još jednom zatražili da se i Hrvatska i Srbija potrude da krivci za to budu kažnjeni. A u Vojvodini je danas boravio i potpredsjednik slovačke vlade Jozef Mihal. U okviru dvodnevne posete Srbije on je najprije obišao Bački Petrovac. Potpredsjednik vlade Slovačke Jozef Mihal u srdačnom razgovoru sa domaćinima u Bačkom Petrovcu izrazio zadovoljstvo položajem slovačke manjine u Srbiji koja je, kako istakao, očuvala tradiciju i kulturu. Došao sam ovdje da bih potvrdio tradicionalno dobre odnose između Slovačke i Srbije koje hoćemo da produbimo. Želimo da pomognemo Srbiji u procesu eurointegracija. Želja nam je da se na taj način poveća stabilnost na celom Zapadnom Balkanu. Prema rečima potpredsjednika slovačke vlade, zemlja koja je već prošla put evropskih integracija, naredni koraci Srbije ka Evropskoj uniji neće biti laki, ali kako istakao, veruje da ćemo uspjeti i da će kvalitet života u našoj zemlji biti mnogo bolji. Slovačka vlada je spremna za nove investicije u Srbiji. Predsjednik vlade Vojvodine Bojan Pajtić naglasio značaj dosadašnjih ulaganja iz te zemlje u Bačkom Petrovcu, što će toj opštini omogućiti privredni preporod. Mi smo zajednički uputili poziv slovačkim investitorima da dođu na ovo područje, da ulože na način na koji je uložila kompanija koja će ovdje otvoriti akvapark i koja će zaposliti nekoliko stotina ljudi, a zahvaljujući investiciji slovačke vlade koja je usmjerena bila ka inkubatoru, zahvaljujući projektu koji smo podržali u realizaciji biznis parka ovdje na teritoriji Bačkog Petrovca, u narednih nekoliko godina ova će opština postati jedan od lidera ekonomskog razvoja u Vojvodini, a vjerovatno i šire, i bit će opština koja će praktično biti na ivici iskorenjivanja nezaposlenosti. U okviru dvodnevne posete našoj zemlji, potpredsjednik vlade Slovačke Jozef Mihal, koji je i ministar za rad i socijalna pitanja, razgovaraće sa kolegama u vladi Srbije. Vlada Srbije usvojila je danas predlog zakona o prebivalištu i boravištu građana kojim će biti rešen problem osoba koje imaju pravo na ličnu kartu, a nemaju prijavljeno boravište. Vlada je usvojila predloge novih zakonika o krivičnom i parničnom postupku, kao i predlog zakona o rehabilitaciji, kojim je predviđeno da sva konfiskovana imovina bude vraćena rehabilitovanim osobama. Nacrt zakona o restituciji biće usvojen na narednoj sednici Vlade Srbije, pošto je Evropska komisija dala saglasnost na taj tekst, a do 20. septembra očekuje se usvajanje svih zakona sa Evropske agende u Skupštini, izjavio je koordinator Vlade Srbije za odnose s javnošću Slobodan Homen. Milica Delović rekla je za našu televiziju da će zakoni biti usvojeni najkasnije do sljedećeg četvrtka, a Slavica Đukić-Dejanović obećala da će, ako treba, parlament raditi i vikendom. Direktorka Kancelarije vlade Srbije za evropske integracije Milica Delević kaže da će Evropskoj komisiji danas biti poslata dopuna izveštaja o napretku Srbije u eurointegracijama i napominje da se akcioni plan sprovodi u skladu sa planiranim vremenskim okvirom. Danas će se pred vladom naći zakon o krivičnom i zakon o parničnom postupku. Najkasnije do sljedećeg četvrtka očekujemo usvajanje i dva imovinska zakona. I zakon o železnici je usvojen prošle nedelje, ostaje nam još zakon o racionalnoj upotrebi energije koji je pripremljen i čije upućivanje u proceduru zavisi od prijema komentara
sekretarijata energetske zajednice. S obzirom da se radi o važnim zakonima, oni bi trebalo da se usvajaju u redovnom, a ne u vanrednom postupku, smatra predsednica Skupštine Srbije Slavica Đukić-Dejanović i napominje da će parlament brzo uraditi svoj deo posla ukoliko iz vlade budu dostavljeni kvalitetni zakonski predlozi kojima neće biti potrebne velike izmene. Kao i do sada mi ćemo učiniti sve, mi smo sa Evropske agende ostvarili plan sa 98%, dakle nama nije problem da u predviđenom roku uradimo sve kao što smo i do sada činili, ako bude bilo potrebno radit ćemo i subotom i nedeljom i u svakom trenutku ćemo biti spremni da damo kao parlament doprinos našem evropskom putu. Predstavnici nevladinih organizacija upozoravaju da se veoma važni evropski zakoni ponovo donose u zadnji čas i napominju da je njihovo usvajanje u Skupštini beskorisno bez stvarne primjene u praksi. To naravno znači da je potrebno neko vreme da se vidi koliko se implementira i da li se sprovodi određeni zakon koje mi sada realno nemamo, jer nekoliko veoma važnih zakona je u planu vladi Srbije da se donese u septembru, znači bukvalno neposredno pred objavu mišljenja Evropske komisije, što znači da neće biti prostora da se meri primenljivost tih zakona. Čak i da akcioni plan bude na vreme sproveden, to ne znači da će Evropska komisija dati pozitivno mišljenje 12. oktobra, objašnjavaju stručnjaci. Takođe, ako komisija pozitivno oceni napore Srbije za prijem u Evropsku uniju, druga prepreka biće sednica Evropskog saveta u decembru, kada će zemlje članice pojedinačno davati sud o evrointegracijama Srbije. Jedna od najvećih svetskih kompanija, nemački Bosch, tek treba da donese konačnu odluku. Da li će investirati u Srbiji ili u Rumuniji? Ukoliko odabere našu zemlju, kako sazna RTV, Bosch će graditi fabriku u Sremu, a moguće lokacije su Pećinci, Stara Pazova ili Inđija. Svaki treći zaposleni Sremac radi u Staroj Pazovi. Mnoge poznate kompanije ovde su otvorile svoje pogone, pa je stopa nezaposlenosti smanjena i u odnosu na 2008. godinu. Sa druge strane, ekonomska kriza je teško pogodila mala i srednja preduzeća po kojima je ovaj kraj bio prepoznatljiv, tako da je danas i u Pazovi teško doći do posla. Te firme koje su otvorene, to je sve sitno, tako da teško. I to ko primi, to se privatnici prime dvoje, troje i nikog ne prijavljuje. Moje djece su obadve čerke samohrane majke, nikad i nikad nisu dobili sa biroa. Ja sam u radnom odnosu, ja imam tu sreću da radim. Ko će da radi, taj sigurno znači će posao. Stvari bi značajno mogle da promene svoj tok ukoliko bi, kako se nagazilo po medijima, nemački gigant Bosch rešio da upravo ovde u Sremu otvori svoju fabriku za tržište jugoistočne Evrope. Mi smo s naše strane dali neku ponudu na osnovu onoga što su oni tražili i mislim da su naši uslovi izuzetno dobri. Međutim, očigledno da ljudi iz kompanije još uvijek nisu odlučili prvo da li će destinacija uopšte biti Srbija ili neka druga zemlja u regionu, onda koji će biti opština. U svakom slučaju, ja žestoko navijam da to bude u Srbiji, naravno da navijam i da bude u Pazovi. Nemački kapital svakako stiže u Pazovu i to već u septembru, kada kompanija Milbauer, svetski lider za čipovana dokumenta, počinje da gradi fabriku za tržište Balkana i Srednje Azije. Najveće gradilište u opštini biznisa i sporta nalazi se između Stare i Nove Pazove. Tek što je završena kuća fudbala, počela je izgradnja velikog kompleksa bazena. Investiciju od 300 miliona dinara finansira vlada Vojvodine, a rok završetka radova je nesvakidašnji za naše prilike, svega 100 dana. Ja sam iskren da ću u toku septembra, iskreno se nadam da će biti gotova prva faza, pošto je to jedan obiman posao i to je najveća investicija u istoriji naše opštine. Na svečanoj akademiji, održanoj povodom dana Stare Pazove, rečeno je da će ulaganje u infrastrukturu i privlačenje investitora i dalje ostati strateški prioritet u ovoj nacionalno mešovitoj sredini. Za danas oglašena druga prodaja zrenjaninske industrije piva nije održana jer nije bilo zainteresovanih kupaca, izjavio je Tanjugu stečajni upravnik Dragan Božić. Kupcima je bila ponuđena pivara sa opremom u centru grada, špiritana sa pomoćnim objektima u ulici Brigadira Ristića, nadomak centra, kao i dva stovarišta sa prodavnicama u Kikindi i Petrovcu na Mlavi. U pivari je na predlog grada Zrenjanina pokrenut stečajni postupak u julu 2010. godine, nakon što je većinski vlasnik Momčilo Rajić iz Subotice, posle izneverenih najava da će oživeti posrnulu fabriku, pokušao da kamionima odveze opremu iz fabričkog kruga, što su sprečili radnici, a intervenisala je i policija. Danima smo bili svedoci blokada na putevima koje su postavili putari nezadovoljni svojim teškim materijalnim položajem.
23. avgusta preduzeće Bačka Put dobilo je novo rukovodstvo koje je u današnjem obraćanju javnosti obećalo da će rešiti nagomilane probleme. Već mesecima radnici Vojvodina Put Bačka Put nisu dobili plate i ukoliko im se ne isplati makar deo njihovih zarada do ponedeljka, moguće štrajk, najavio je predsednik sindikata tog akcionarskog društva Đuro Tribunović. Sve firme u sistemu su dobile za april platu da se smire, jedno sam ja označen u državi kao kolovođa, da se smire, dobile su jednu platu. Jedina Bačka Put koja radi, zamislite apsurda, te firme su bile u štrajku, uopšte ne rade. Oni su dobili aprilsku platu. Bačka Put nije stala sa poslom, nije dobila dinara. Prema tvrdnjama rukovodstva tog preduzeća, formiranjem upravnog odbora oni su dobili šansu da posle višemesečne agonije najzad stanu na noge i postanu isplativ kolektiv. Mi dalje radimo održavanje puteva, izvodimo radove, ispunjavamo naše zadatke, kvote, ne u onoj meri kako bi to radili da smo u normalnoj situaciji, ali ipak to radimo, ipak to ide i mislim da bi bilo stvarno šteta da ovakav jedan kolektiv propadne. Kada bi naplatili dugovanje od pre 4 godine u iznosu od 650 miliona dinara, ovo preduzeće bi moglo da radi i učestvuje u tenderima, smatra rukovodstvo te firme. Inače, ta firma trenutno radi jedino na održavanju regionalnih puteva u Južnobačkom okrugu u ukupnoj dužini od 860 kilometara, a donedavno je učestvovalo u izgradnji deonica Koridora 10, Bulevara Evrope i Temerinskog puta u Novom Sadu, kao i u izgradnji niza lokalnih puteva. Uprkos tome što su u avgustu zabeležene izuzetno visoke temperature, prinosi suncokreta i kukuruza ipak će biti dobri i na nivou višegodišnjeg proseka. S druge strane, soja je znatno podbacila. U zavisnosti od terena, temperature i količine padavina, kukuruz se različito ponašao tako da će i prinosi biti različiti, od izuzetno dobrih do slabih u proseku između 6 i 7 tona. Ponovo ističem da zavisno od vremenskih uslova i stanje useva je različito. Od vrhunskih prinosa i kukuruza u zaista dobroj kondiciji i dobrom stanju koji obećava zaista, kažem, vrhunske prinose, pa do onih uslova gde je suša zaista uzela svoj danak, gde će prinosi biti značajno smanjeni. Mnogo bolje proći će usevi na njivama gde je primenjena sva agrotehnika. Na oglednom imanju u Zagajici kukuruz je u dobrom stanju i u fazi je nalivanja zrna, a zbog visokih temperatura žetva se očekuje nešto ranije. U sušnim godinama poput ove suncokret je zbog velike otpornosti na sušu pravi izbor. Kažu stručnjaci i zato treba da bude što zastupljeniji. Ipak ove godine suncokretom je u Vojvodini zasejano između 130 i 150 hiljada hektara, što je ispod višegodišnjeg proseka. Prethodnih godina bilo ga je oko 180 hiljada hektara, tako da manje površine pre svega treba da zabrinu prerađivače. Suncokret je od uvek bio usev koji zavisi od ekonomije, što kaže od ekonomičnosti proizvodnje, tako da o tome treba da vode računa prerađivači. Ako im treba više sirovine, bilo je, što kaže, i vreme fomopsisa i ostalog, variraju te površine, ali ekonomski interes, svetsko tržište, sigurno postoji potražnja, tako da je stvar lokalnog, što kaže, regulisanja pariteta cena i možemo gajiti sigurno tu do 200.000 hektara suncokreta. Očekuje se da će ove godine prinos suncokreta biti oko 2 do 2,5 tone po hektaru. Na području Južnog Banata sa do sada požnjevenih polja dobijeno između 3 i 3,5 tone, što je zadovoljavajuće. Ono što nije dobro, to je da se još uvijek kalkuliše sa cenom, a ona bi, kažu stručnjaci, trebalo da bude u paritetu 1 prema 2 u odnosu na pšenicu. U nastavku Vojvođanskog dnevnika gledat ćete. Počela nova školska godina, đake prvake dočekali besplatni udžbenici. U tri osnovne škole ove godine održava se i dvojezična nastava. Književnik Oto Tolnaj i profesor Stevan Vasiljev, počasni građani Subotice. Danas je počela nova školska godina za oko 920.000 učenika u Srbiji, a đake prva tri razreda osnovnih škola dočekali su besplatni udžbenici. Ove godine u školske klupe selo je oko 77.000 prvačića. Nova školska godina počela je na vreme. Sa prvim zvonom svi đaci su se našli u školskim klupama, spremni za nove uspehe. Najviše strepnje imali su najmlađi koji su iz vrtića zakoračili u ozbiljniji svet, uz savete roditelja i obećanja da će biti dobri đaci. Da se lepo ponašam.
da slušam učiteljicu. Lepo da se ponašam i da me pričam na času i kad učiteljica nešto pita, ako hoće da odgovorim, da digne dva prsta. Da učim. Ministarstvo unutrašnjih poslova sa 1. septembrom pokrenulo je akciju škola kako bi pružilo podršku mališanima u saobraćaju. Na području Novog Sada u blizini svih 29 škola svakodnevno će biti angažovani saobraćajci koji će voditi računa o bezbednosti dece. Prema našoj proceni opredelili smo pozicije koje su po našem mišljenju najfrekventnije i najvažnije za bezbednost mališana. Na određenim pozicijama gde je veća frekvencija saobraćaja biće prisutni saobraćajni policajci, dok na drugim lokacijama gde nije toliko velika frekvencija saobraćaja, opet procena je da je potrebno da bude policijski službenik, biće policijski službenici opšte nadležnosti. I saobraćajne policije apeluju na sve vozače da s obzirom na početak školske godine i veću frekvenciju dece prilagode brzinu kretanja vozila i obrate pažnju na najmlađe učesnike u saobraćaju. Projekat uvođenja dvojezične nastave, koji je prošle godine pokrenuo pokrajinski sekretarijet za obrazovanje, danas je počeo da se realizuje u tri osnovne škole u pokrajini, po jednoj u Novom Sadu, Subotici i Vrbas. Jel znaš kako će izgledati nastava? Hoćete slušati nastavu na engleskom ili na srpskom? Ne znam, možda na engleskom. Jel znaš engleski? Ne još, ali ću na engleski ići. Hoćeš ga naučiti ovde u školi? Jovane, ti znaš šta to znači dvojezična nastava? Iako mališanima još uvek nije baš najjasnije šta je zapravo ta dvojezična nastava, njihovi roditelji sa druge strane potpuno su sigurni u ispravnost svog izbora. Mislim da je to dobar napredak za kasnije, za dalje školovanje i ne može škoditi, može samo biti bolje. U svakom slučaju budućnost za ovu decu i nastavak sigurno boljeg života nego što smo ga mi u svakom slučaju. Šta očekujete? Pa očekujem sigurno sve najbolje. Interesovanje za ovaj vid nastave bio je veći od očekivanog, no priliku da svoja prva znanja stiču na dva jezika dobilo je 23 prvaka, ali sa ubeđenjem da će ih već sledeće godine biti više. Škola ima izuzetnu čast i još veću obavezu da radi više i bolje, a čast što smo jedna od tri škole u Vojvodini koja je dobila ovako veliku obavezu da predstavlja Vojvodinu kada ove male mudre glave svoje vremenu, znači u budućem vremenu završe bilingualnu nastavu, odnosno ovladaju potpuno engleskim jezikom. Pratit ćemo cele godine od strane Filozofskog fakulteta kako ovde napreduju deca i koje rezultate postižu. Duboko se nadam da će ovi rezultate biti takvi da ćemo do godine imati u 20, 50 i da će ovo postati pokret u Vojvodini i da će svi želeti da idu na bilingualnu nastavu. Jegeš je dodao da je ovo značajan korak ka unapređenju obrazovnog sistema u Srbiji, ističući da bilingvalna nastava pruža mogućnost da se radi više i bolje u interesu dece. Povodom Dana grada, književnik Oto Tolna i profesor Stevan Vasiljev proglašeni su za počasne građane Subotice, a zaslužnima za razvoj i podizanje ugleda grada uručene su nagrade Pro Urbe. Svečanim podizanjem zastave ispred gradske kuće, Subotica je danas obeležila Dan grada. Na svečanoj sednici gradske skupštine, koje su prisustvovali članovi diplomatskih predstavništava Hrvatske i Mađarske, Republičke i Pokrajinske vlade, bratskih gradova te Saveta nacionalnih manjina, gradonačelnici mađarskog grada Erda i Subotice potpisali su sporazum o prijateljstvu. Danas se ponosom mogu istaći da je zaostajanje u odnosu na druge gradove stvar prošlosti i da smo danas u Srbiji prepoznati kao grad povoljne poslovne klime, grad koji brzo i efikasno servisira svakog ko u njemu želi da posluje. Za istaknuto i trajno životno delo kojim su doprineli podizanje ugleda grada u zemlji i inostranstvu, zvanja počasnog građanina Subotice dodeljena su profesoru emeritusu doktoru Stevanu Vasiljevu i književniku i umetničkom stvaraocu Otu Tolnaju. Za istaknuta dela koja značajno doprinose ugledu grada podizanjem njegovih materijalnih i duhovnih vrednosti, nagradom Pro Urbe nagrađeni su večiti predsednik Udruženja Vox Humana Marija Šilak, predsednik Gradskog odbora Subnora Vladimir Večić, pisac i filozof Tomislav Žigmanov, preduzeće Siemens i istoričar i muzejski savjetnik Mirko Grlica. Pored uručenja nagrada i priznanja zaslužnim građanima, na svečanoj sednici Skupštine grada Subotice održan je i prigodan kulturno-umetnički program.
A koje su sportske vesti obeležile današnji dan, reći će nam Aleksandar Šeguljev. Naši košarkaši su ponovo triumfovali u Litvaniji. Jesu, ruku na srce očekivane, ali u svakom slučaju dobre vesti. Naši najbolji košarkaši ostvarili su i drugu pobedu na evropskom prvenstvu u Litvaniji. Izabranici Dušana Ivkovića bili su bolji od Letonije 92-77. Naša selekcija odlično počela meč sa Letonom i već u 7. minutu vodila 19-2, ali je, kao i u premijernom susretu sa Italijom, imala loš period u igri, što su Letonci iskoristili da uhvate priključak krajem drugog perioda. U drugom poluvremenu, naši košarkaši opredelili su se da više koriste kapitena Krstića, koji ima odličan procenat šuta, pa je sa 23 poena bio najefikasniji akter meč. Letonci u posljednjoj četvrtini nisu pogađali u zastopne trojke kao u drugoj četvrtini, pa nisu iskoristili još jedan pad u igri naših košarkaša. Za konačnu razliku od 15 poena, osim Krstića, najzaslužniji je Savanović koji je postigao 19 poena. Odličnu epizodnu ulogu imao je Paunić koji je u posljednjem periodu postigao 9 poena. Treći meč na šampionatu Evrope u Litvaniji, naša reprezentacija igra sutra sa Izraelom od 14:15. Na otvorenom prvenstvu Sjedinjenih država u tenisu, u mečevima drugog kola, nastupali su ili će tek nastupiti 4 naša predstavnika u pojedinačnoj konkurenciji. Jelena Janković je bila bolja od Jelene Dokić u 2 seta 6-3, 6-4, a Janko Tivisarević od Filipa Pečnera iz Nemačke 6-0, 6-3, 3-6 i 6-3. Ana Ivanović se plasirala u treće kolo, pošto je Čehinja Petra Cetkovska predala meč. Najboljeg tenisera sveta, Novaka Đokovića, noćas očekuje meč sa Carlosom Berlokom iz Argentine. U nastavku fudbala seniorska reprezentacija Srbije je u Belfastu, gde će sutra u 20:45 igrati protiv Severne Irske u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo. Istog rivala u Novom Sadu imaće i mlada selekcija. Prvi protivnik fudbalske reprezentacije Srbije za igrače do 21. godine u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo 2013. u Izraelu biće Severna Irska. Budući da je nosilac u grupi 4, kako u ovaj, tako i u ostale mečeve, naša ekipa će ući kao favorit. Ipak, selektor Aleksandar Janković upozorava da poučeni iskustvom Partizana u duelu sa Šamrokom, Irce nipošto ne treba podceniti. Od njih valja očekivati maksimalnu borbenost, od nas valja očekivati upravo isto to, i onog momente kad naš pristup i naša borbenost budu na njihovom nivou, onda ćemo praviti razliku na način na koji mi možemo da pravimo razliku, jer kvalitet individualni je na našoj strani. Povrede Milivojevića, Kojića i Milića su sanirane, a jedini pod znakom pitanja za duel u Novom Sadu je Vujadin Savić, koji ima problema sa virusnom infekcijom. Bez obzira na to u kom sastavu će izaći na teren, fudbalerima Srbije samopouzdanje svakako ne nedostaje. Mislim da smo se dobro pripremali u proteklom periodu, imali smo niz prijateljskih utakmica koje su bile vrlo korisne za nas, gde smo uočili one stvari koje su dobre i one stvari koje moramo da popravimo. Na tome smo radili prethodnih meseci i mislim da smo to doveli na jedan zaista dobar nivo i da sa puno optimizma iščekujemo početak ovih kvalifikacija. Ulaznice za meč na Karađorđu koštaju 2.400 dinara, utakmica počinje u petak u 16:30, a već 6. septembra u isto vreme u Užicu naša reprezentacija igraće sa Farskim ostrovima. Iz domaćeg fudbala vest da je trener Partizana Aleksandar Stanojević smenjen, a kako se nezvanično saznaje, na njegovo mesto trebalo bi da dođe nekadašnji strateg Spartaka i Vojvodine Zoran Milinković. Ove odluke mogle bi da budu potvrđene na sutrašnjoj sednici upravnog odbora koja je zakazana za 9:00. Prelazimo na odbojku, uspeh naših mlađih selekcija koje su tokom leta osvojile medalje na svim takmičenjima na kojima su učestvovale, sa zadovoljstvom je dočekan u Novom Sadu, pre svega zbog velikog broja reprezentativaca iz redova Vojvodine. Tokom svečanog prijema u gradskoj kući organizovanog za osvajače zlatne i bronzane medalje na svetskim prvenstvima, članove kadetske i juniorske odbojkaške reprezentacije, član gradskog veća zadužen za sport Aleksandar Kravić naglasio je da će mladi odbojkaši i u buduće dobijeti pomoć, ali da je ideja da se dodatno podrži klub koji godinama kvalitetno radi sa talentima. Ono što je kvalitet se mora sačuvati, jer ako mi dopustimo da nam ozbiljni klubovi u bilo kom sportu koji predstavljaju ne samo gradovi iz koje dolaze, već i ovu zemlju posle reprezentacije, ako dopustimo da to negde propada, mi nećemo dobro završiti, jer nije problem da se to godina dve zapusti, ali automatski posle toga nastaje čitav lančana reakcija i vi imate problem koji posle treba se reši 5 ili 10 godina.
Talentovani odbojkaši koji su u kratkim karijerama osvojili veliki broj odličja na svetskim i evropskim šampionatima, veruju da je vredan rad odlična osnova za ono što sledi u reprezentaciji klubu. Znali smo da možemo da ostvarimo dobar uspeh, to je da opravdamo to što su očekivali od nas, zato što smo u kadetskom uzrastu, ova ista ekipa, uzele kao kadetska ekipa, uzeli smo zlatne medalje, tako da opravdali smo ta očekivanja drugih i kao jedni od favorita uzeli to treće mesto. U cilju obezbeđivanja što kvalitetnijih uslova za rad prvog tima i mlađih kategorija, predsednik Vojvodine NSM Vasa Mić i prvi čovjek kompanije Preston LTC Davor Milićević potpisali su ugovor o saradnji za koju očekuju da bude na duge staze. Za kraj atletika, naša troskokašica Biljana Topić završila je takmičenje na svetskom prvenstvu na 10. mestu. Bacač kugle, Asmir Kolašinac, plasirao se u sutrašnji final. Ko je na programu u 12 sati po naše vreme? Hvala ti na ovim informacijama. Meteorolozi poručuju i sutra sunčano, najviša dnevna temperatura 32 stepena. Naša zemlja i dalje je pod uticajem toplog vazduha, pa će živa u termometru i narednih dana biti oko 30. podeljka. Dakle, u Srbiji sutra pretežno sunčano, međutim, popodne su pre svega u centralnim i južnim delovima zemlje mogući kratkotrajna kiša i pljuskovi. Ujutru od 14 do 19, tokom dana od 28 do 34 stepena. Duvaće slab severozapadni vetar. U Vojvodini mestimično oblačno, ponegde sa pljuskovima. Najniža temperatura od 15 do 17, najviša od 28 do 30 stepeni. Za vikend će biti uglavnom sunčano i toplo. U subotu temperatura do 30 stepeni. Sunčano i još toplije biće u nedelju i ponedeljak. Nestabilno vreme uz moguće lokalne pljuskove očekuje se u utorak. Od sredine sedmice nešto svežije vreme. Toliko o Vojvođanskom dnevniku. U nastavku programa vašoj pažnji preporučujemo emisiju Folder Kultura. Prijetno večer.